Digitalna aplikacija za MAP program koju treba da ovjere članice NATO-a pa i Sjedinjene Američke Države. Da li će aplikacija za MAP program biti podržana od strane Sjedinjenih Američkih Država na samitu u Strasburu i Kelu? Thank you. The United States is very supportive and we're very excited. Sjedinjene Američke Države u potpunosti podržavaju NATO aspiracije Crne Gore. Podržavamo vašu želju da budete dio NATO alijanse. Također pozdravljamo vašu aplikaciju za MAP. Još nemamo zvaničnu poziciju o tome kako ćemo odgovoriti na tu aplikaciju ovog proljeća. Tokom ovog mjeseca će biti procijenjen stepen harmonizacije sa standardima NATO-a, također će biti procijenjeno koje korake dodatno treba preduzeti ka članstvu u NATO-u. Naša odluka o MAP-u zasniva će se na toj procjeni. Ali bez obzira na ishod procjene, Sjedinjene Američke Države, kao što sam rekao, u potpunosti podržavaju kandidaturu Crne Gore za članstvo u NATO-u i očekujemo da vidimo Crnu Goru u okviru alijanse što prije. Can you tell us for the upcoming koji su glavni spoljnopolitički prioriteti SAD-a na Balkanu u narednom periodu? Yes, thanks. Our objectives, the United States objectives in the ciljevi Sjedinjenih Američkih Država na Balkanu su izgradnja političke stabilnosti, demokratije i ekonomskog prosperiteta. I naša politika i sve naše aktivnosti su podređene tim ciljevima. Posebno želimo da vidimo da zemlje Balkana postanu članice evropskih, ali i transatlantskih institucija. Vi ste sada partner i želimo da budete partneri u NATO-u i evropskim institucijama. Montenegro recognized the independence of Kosovo. Crna Gora je priznala nezavisnost Kosova, dominantan stav u ovdašnjoj javnosti je da je to učinjeno pod pritiskom američke administracije. Da li je vršen pritisak na Crnu Goru da prizna Kosovo od strane SAD-a? Thank you. The United States was one of the first countries in the world to recognize. Sjedinjene Američke Države su jedna od prvih država koje su priznale Kosovo. Do sada su već 53 države priznale Kosovo. Nas je obradovala vijest da je Crna Gora priznala Kosovo. Također smo shvatili da je to bila teška odluka, ali kategorično odbijam i pomisao na to da je sa naše strane postojao pritisak da se to uradi. Mislim da je Crna Gora shvatila da je nezavisnost Kosova sada nepovratna i da je za sve zemlje u regionu bitno da prihvate tu novu činjenicu i krenu naprijed. Sastao sam se sa ministrom Roćenom nekoliko nedjelja prije odluke o priznavanju Kosova i složili smo se da je zarad stabilnosti u regionu, zarad ekonomskog prosperiteta i razvoja demokratije u regionu, to mogao biti bitan korak za Crnu Goru. I ponavljam, veoma smo zahvalni zbog toga. Nedavno ste se vratili sa Kosova. Od prošlog mjeseca Evropske bezbjednosne snage EULEX nalaze se na Kosovu. Znamo da je osnovna funkcija EULEX-a očuvanje mira, ali šta još EULEX može pružiti stanovnicima Kosova? Veoma smo zadovoljni zbog pokretanja misije vladavine prava Evropske unije EULEX-a na Kosovu. To je veoma bitna stvar za razvoj Kosova. To će u kosovske institucije donijeti evropsku ekspertizu i omogućiti Kosovu da proširi vladavinu prava i pokrene demokratske reforme u svim zajednicama na Kosovu. Ono što svakako zanima naše gledalce odnosi se na ovdje čestu temu. Riječ je o viznom režimu. Pretpostavljam da znate da je putovanje naših građana uslovljeno dobijanje viza za zemlje Europske unije i Ameriku, no dodatni problem predstavlja činjenica da je američku vizu moguće dobiti isključivo u nekim od centara van zemlje. Da li imate informaciju kada bi naši građani mogli aplicirati za vizu u Podgorici? Thank you for the question. We very much welcome Montenegrins. Hvala na pitanju. Crnogorci su dobrodošli u Sjedinjenim Američkim Državama.
Želimo da dođete kao turisti, kao studenti, želimo da dođete i poslujete u Sjedinjenim Državama i želimo vam dobrodošlicu. Žalim što trenutno mnogi od vas moraju da putuju u Beograd za američke vize i radimo na tome da vize budu dostupne u Podgorici. Volio bih da mogu da vam kažem kada će to biti postignuto, ali budite uvjereni da nam je to cilj i da na tome uporno radimo. Gospodine Jones, srdačno vam se zahvaljujem što ste svoje vrijeme odvojili za naš program i naše gledaoce. Bio je ovo intervju sa zamjenikom državnog sekretara za područje Europe, gospodinom Johnsonom Stuartom na televiziji Crne Gore i studija u Briselu. Trudit ćemo se da u narednom periodu naši gosti putem video linka budu i druge značajne ličnosti iz svijeta diplomatije i politike. Hvala na pažnji i doviđenja.